radi se znači, o tretmanu hronične rane na jedan savremeni princip koji je 15. godina u upotrebi u svetu. U našoj zemlji se koristi od 2011. Kad je u Kliničkom centru Srbije pre svega na vaskularnoj hirurgiji krenula primjena ovog uređaja u tretmanu hroničnih rana, pre svega vaskularnih. Kasnije se to proširilo da bi ovo posljedno nekoliko 4 godina i Pirotska bolnica uhvatila priključak i krenula sa tretmanom hroničnih rana na ovaj modern način. Prednost je, direktor već rekao da se tu ne ponavljam, jedino bih možda dodao da je princip tretmana o pravljenje vakuma uz pomoć tog uređaja koji stvara negativan pritisak i preko jednog sunđera sa porama različite veličine omogućava ravnomerno rasprostranjivanje tog negativnog pritiska na ranu i upijanje sekreta i onda imamo sve ove prednosti da se interhospitalna infekcija daleko u manjem procentu može da javi, da su previjanja ređa, da je čak sve to u tretmanu rane i jeftinje, ako gledamo i sa aspekta uštede. Znači, mi imamo u startu ulaganje u te kontejnere, u te sunđere, folije i sve to što je potrošni materijal za ovu metodu, ali globalno gledano nema svakodnevnog previjanja, nema toliko trošenja gaza, antiseptika, angažovanja osoblja i to je u masi i jeftinje između ostalog. Efekat je praćen na klinici za vaskularnu i endovaskularnu hirurgiju Kliničkog centra Srbije kroz jednu studiju od trocifrenog broja bolesnika, tako da je sve to prezentovano na ovom kongresu prošle godine koji je bio regionalnog tipa i nažalost mi smo kao država među zadnjim u regionu ušli tu, ali to je naša realnost. A mi kao bolnica smo relativno i među prvima uhvatili priključak za korišćenje ove metode.